I u nastavku o aktuelnoj političkoj situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini, odlukama Kristijana Šmita za vrzlami međunarodne zajednice i van Dejtonskim principima. Mi očekujemo da će nam se u studiju pridružiti predsjednik Socijalističke partije Republike Srpske i ministar energetike i rudarstva Petar Đokić. A viđenje cijele situacije sa nama će podijeliti i Milovan Bjelica, načelnik Sokoca, i politikolog dr. Rajko Petrović, kojeg uključujemo iz Beograda. Dobro jutro i hvala vam što govorite za jutarnji program. Gospodine Petroviću, razgovor ćemo početi upravo sa vama. Predsjednik Srpske Milorad Dodik kaže da je ovo sinhronizovani napad na vlasti Srpske i Srbije. Najavljuje borbu svim političkim sredstvima. S druge strane, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić također kaže da je veoma zabrinut zbog onog što se dešava u Srpskoj i da se plaši da su stranci donijeli odluku da idu veoma žestoko. E sad, želim da čujem vaš komentar i viđenje cijele situacije u Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj. Dobro jutro. Nadam se da se lepo čujemo. Hvala vam na pozivu. Naravno, predsjednici Srbije i Republike Srpske su u potpunosti u pravu. Dakle, reč je o jednom sinhronizovanom napadu istovremenom na dve srpske zemlje sa jasnim ciljem da se celokupni srpski nacionalni prostor destabilizuje u skladu sa interesima pre svega određenih zapadnih centara moći. Ono što treba istaći jeste da je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao jednu, odnosno upotrebio jednu važnu sintagmu, a to je da će se Republika Srpska, ali i srpski narod u celini za ostvarivanje svojih interesa, odnosno za odbranu svojih pozicija, boriti svim političkim sredstvima. Sa druge strane, i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je isto tako govorio o tome da ne samo sada, već i svih ovih godina, da je pitanje unutrašnjih odnosa u Bosni i Hercegovini njeno pitanje, ali da sva rešenja moraju biti u skladu sa Dejtonskim mirovnim sporazumom. Sa druge strane, sve ono što čujemo od strane takozvanog političkog Sarajeva jeste sve samo ne političko rešavanje aktuelne krize. Tu imamo pretnje od eventualnog fizičkog uklanjanja policajaca Republike Srpske i drugih pripadnika njenih bezbednostnih struktura koji bi štitili entitetsku liniju, do otvorenih poziva za ukidanjem Republike Srpske. Tako da mislim da naša srpska strana igra ovu igru daleko mudrije, diplomatičnije i naravno u skladu sa činjenicom da su i pravo i pravda, ali i međunarodne okolnosti sve više na našoj strani. E da, o tome ćemo detaljnije govoriti u toku razgovora upravo o odgovoru i eventualnim, kao što ste rekli, mudrim potezima institucija Republike Srpske, ali i odgovorom svakako i reakcijama akademske javnosti. Idemo do Sokoca. Gospodine Bjelica, hvala vam što govorite za jutarnji program. I sad ne znam da li uopšte da vas pitam kako vi sve ovo komentarišete, budući da ste jedan od onih političara iz Srpske koji veoma dobro zna šta su sankcije, na vlastitoj koži ste osjetili visoke predstavnike. Pa, dobro jutro, pozdrav vama i vašim gledaocima. Sigurno da me ovo podsjeća na neko vrijeme kada su donošene ovakve odluke i prema Republici Srpskoj, a i prema nama pojedincima i grupama. Ja sam neosnovano 2003. godine, isto odlukom visokog predstavnika, uklonjen sa političke scene i sa javne scene, tako reći iz života, jer nisam imao pravo ni na rad, ni na penzijsko, ni invalidsko osiguranje, bilo šta, ulazak u državne institucije. Potpuno su mi jasne odluke i namjere koje donose visoki predstavnici. U ovom slučaju, nelegalni visoki predstavnik dijela međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini, gospodin Kristijan Šmit, poništio je zakone
koje je usvojila Narodna skupština Republike Srpske u vezi sa neobjavljivanjem odluka visokog predstavnika i nepremjenjivanjem odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Dakle, mi smo u stanju kovove, to jeste nismo nikada izašli evo, od 95. od potpisivanja Dejtonskog sporazuma, nismo izašli i iz kolonijalnog stanja koje je jednako onome iz 1910. godine. Visoki predstavnik dijela međunarodne zajednice, možemo reći zapadnog dijela, je sebi uzeo za pravo da donosi neke odluke koje su sigurno neprovodljive na području Republike Srpske, jer ako odlučuje Narodna skupština i parlament Republike Srpske u svojim pitanjima, on će biti objavljeni, to su odluke koje se moraju provoditi, a sve ostalo što dolazi sa strane, sigurno za nas je nelegalno i upitno. Ovde samo još u ovome što je i donio izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, koje se odnose na neprovođenje odluka nelegalnog visokog predstavnika i sigurno sada i za nas i nelegalnih sudija Ustavnog suda. Te odluke sigurno će on nastojati da se provode. Još je samo trebao i sve ono što smatra nelegalni visoki predstavnik i što budu smatrale nelegalne sudije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine će donositi, on će procjenjivati šta je krivično djelo i šta je ono što urušava ustavni sistem Bosne i Hercegovine. Tako da još je samo nedostajala ona papska da upravnik ili guvernator ne može da pogriješi, što je za nas veoma opasno i za sigurno zabrinjavajuće kad je u pitanju narod u Republici Srpskoj, posebno kad je u pitanju srpski narod. Tako da u ovom momentu ja u potpunosti podržavam odluke Narodne skupštine Republike Srpske i sigurno njih treba provoditi, treba istrajati, jer mnogo stvari je urađeno posle potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, donešeno je mnogo nametnuto, mnogo odluka. Ja uvijek to ponavljam da je Dejtonski mirovni sporazum nije predvidio da mi imamo ni zajedničku portirsku službu sa drvenim štapom, a ne da se formiraju ni oružane snage, ni da se formiraju bezbedonosne agencije suda. Nije bilo u Dejtonskim mirovnim sporazumom u Bosni i Hercegovini, kao što je sada taj, kako ga zovu, državni sud, jer suda nije bilo iznad suda Republike Srpske. I mnogo toga je donešeno, Srbi smo čutili, ali ovo prevazilazi svaku granicu podnošljivosti i sigurno da se je ovo uvod u dalje urušavanje Republike Srpske, naročito kad je u pitanju državna imovina, s ovim se ide na otimanje i državne imovine i Bog zna još čega u narednom periodu. Pa sami smo sada i vidjeli, evo, posljednjih nekoliko dana, samo koju su polemiku i šta je, koju histeriju su u Sarajevu izazvale table koje su postavljene na ulaze u Sarajevu i u istočnom Sarajevu, one smetaju, a table u Sarajevu i gdje se kaže da je u Sarajevu živjelo 157.000 Srba koji su napustali, koji nisu vjerovali tada vlastima, ali Izetbegovića, i ostavili su svu svoju imovinu, oni koji su ostali posle Dejtonskog mirovnog sporazuma, prije Dejtona i do početka jedan značajan broj je napustao, a veliki broj Srba iz Sarajeva gubim se svaki trag i niko danas joj ne postavlja pitanje. Ovaj ne odgovara na postavljeno pitanje šta je sa tim Srbima, šta je sa logorima koji su bili po Sarajevu. Ne pominje niko kazane, ne pominje niko dobrovoljačku i tako dalje. Za njih je sve ono što su, kada su Srbi u pitanju, to se ne piše, već se koristi kao neka dobra priča za njim. Ni Srbi se ne pominju, a sva stradanja, pa gdje su stradali,
ostali i muslimani i Srbi i drugi se pominje i napiše da su to stradali Bošnjaci. Sigurno treba obilješiti sva mjesta gdje je bilo stradanje Srba u Sarajevu i potpuno se podržavam postavljanje tabli na ulazu Sarajeva. Da, o tome sam planirala svakako da razgovaram upravo sa vama, jer očigledno je da je jedan dio političkog Sarajeva, ali i javnosti u Sarajevu upravo zaboljala ta istina. Idemo do Beograda. Gospodine Petroviću, ja sam rekla, i Akademska zajednica Republike Srpske je reagovala. I oni su svakako rekli da se radi o udaru na Republiku Srpsku, na političko-pravni sistem BiH. E, vi ste izuzetno dobro upućeni u politička i društvena kretanja u regionu i Evropi, saradnik ste Instituta za evropske studije. Je li Bosna i Hercegovina jedinstven slučaj? Odnosno, kome ili čemu treba nestabilnost u srcu Evrope? I možete li povući paralelu sa posljednjim dešavanjima na Kosovu i Metohiji? Bosna i Hercegovina po mnogo čemu jeste jedinstven slučaj na evropskom tlu, nažalost po negativnim i krajnje neprimerenim stvarima. Dakle, to je jedina evropska zemlja koja ima visokog predstavnika. Naravno, aktuelni Christian Schmidt je apsolutno nelegalno i nelegitimno izabran. Dakle, jednu instituciju koju niko na demokratski način nije birao od strane građana Bosne i Hercegovine i koja prosto grabi svojim rukama kada joj se prohte suverenitet od građana u svoje ruke i donosi odluke, čak i one najdrastičnije o kojima je gospodin Bjelica prethodno govorio. Ona je svojstvena i po tome što njen ustavni sud, između ostalog, čine i sudije koje nisu uopšte građani Bosne i Hercegovine. Takav slučaj, koliko je meni poznato, ne samo da ne postoji na svetu, već nikada nije do tada postojao. I tu je gospodin Dodik bio apsolutno u pravu kada je govorio o tome da ne mogu ljudi koji nemaju nikakve veze ni sa Republikom Srpskom, ni sa Bosnom i Hercegovinom u celini, da kroje kapu ljudima koji u njoj žive. Naravno da je akademska zajednica u Republici Srpskoj, ali bih rekao i šire u celom regionu, na celom srpskom etničkom i nacionalnom prostoru, dakle u Srbiji, u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj, jedinstvena po ovom pitanju. Ovo jeste samo jedan u nizu udara na, kako ste vi to dobro okarakterisali, političko-pravni sistem Bosne i Hercegovine, ali ovo je pre svega udar na Republiku Srpsku, odnosno taj temeljni aspekt Dejtonskog mirovnog sporazuma koji se tiče njenog postojanja. Naravno da je pitanje i sudbina Republike Srpske itekako u vezi sa svim onim što se dešava na prostoru Kosova i Metohije. Očigledno je da, kao što sam na početku već pomenuo, određenim pre svega zapadnim centrima moći jako bitno da destabilizuju ovaj prostor Balkana. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je pre nekoliko dana u jednom od svojih obraćanja govorio o tome da je taj deo međunarodne zajednice prilično nestrpljiv i nezadovoljan svim onim što se dešava u Ukrajini. I moje mišljenje je da očigledno oni pokušavaju to da kompenzuju nekakvim, sa njihove tačke gledišta, diplomatskim pobedama na ovom prostoru. Međutim, ono što je svakako značajno jeste činjenica da srpski narod pruža otpor na svim frontovima. Dakle, od Crne Gore, kada smo imali litije, preko Kosova i Metohije, gde smo videli da su spremni fizički da se obračunaju sa onima koji žele da ugroze bezbednost njih i njihove dece, do Republike Srpske, koja tradicionalno ostaje, da kažemo, bastion srpstva ovim izazovnim vremenima, jedan svetao primer kako se uz pomoć i političkog jedinstva koje je postignuto, hvala Bogu, u Narodnoj skupštini Republike Srpske i jednom mudrom taktičkom, diplomatskom, političkom borbom može očuvati Republika Srpska, i mislim da će tako biti i u budućnosti.
Hvala vam i sad razgovor nastavljamo ovdje u Banjalučkom studiju, ali svakako ostanite sa nama i vi, gospodin Bjelica, razgovarat ćemo sa vama još. Evo, meni se pridružio ovdje u studiju i gospodin Petar Đokić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu i pozdrav gledaocima. Evo, kako vi ocjenjujete posljednje poteze Kristijana Šmita i generalno, gdje svi ovi van Dejtonski principi i potezi mogu da odvedu Bosnu i Hercegovinu, odnosno Republiku Srpsku? Nažalost, i Kristijan Šmit i oni koji ga hrabre da čini takve poteze čine užasnu, stvaraju užasne okolnosti u Bosni i Hercegovini u političkom smislu. Dakle, oni ponovo postiču dublji politički sukob u ovoj zemlji. Kristijan Šmit kao čovjek koji je nelegalno došao ovdje u našu zemlju i predstavlja se da ima legitimitet institucije koja ga je trebala potvrditi, ponaša se kao da to ima, a nema. Je ozbiljan kršilac samog Dejtonskog sporazuma. Ako govorimo da je Dejtonski sporazum osnova za Ustav Bosne i Hercegovine, dakle, Kristijan Šmit je taj prvi čovjek koji krši Ustav Bosne i Hercegovine, jer je Ustav proizašao iz Dejtonskog sporazuma, u kome je opisano kako se bira visoki predstavnik. Ali nije sad stvar ni u tome ni kako je on izabran. Čak i da je izabran legalno, on ne bi imao pravo da se na ovakav način ponaša, zato što se mi nalazimo u 23. godini 21. vijeka. Ako će u jednoj demokratskoj zemlji, a ovaj prostor je demokratski prostor, ovaj prostor se pokazao više puta do sada da je demokratski prostor. Ako je Evropa kolijevka demokratija, bori se da bude, Evropa se trudi da to dokazuje pred svjetskom javnošću, zašto onda ogroman broj evropskih država, evropskih predsjednika država trenutno, Amerika posebno, stoje iza nekoga ko danas demonstrira nasilje i pravno i političko i pokušava da na nasilju stvara poredak. Mi možemo da shvatimo ulogu Kristijana Šmita i kao čovjeka koji pripada narodu, koji je na ovim prostorima također neovlašteno došao, okupirao ovaj prostor. To su bili Nijemci u Drugom svjetskom ratu koji su počinili ovdje stravične zločine, najviše nad srpskim narodom. Najveći progon u tom ratu je doživio srpski narod. Drugi narodi na ovim prostorima su stali uz bok okupatora i bili uz njega najveći dio toga rata. Posle, pred kraj rata, su se u manjim grupama priključivali partizanskom pokretu koga su predvodili Srbi i drugi pokreti. Dakle, mi možemo shvatiti da Kristijan Šmit ima tendencioznu namjeru prema našem prostoru, prema srpskom narodu koji ovdje živi, i umjesto da i on i drugi... Mislim da je to baš tako drastično kada se već vraćate na... Gledajte, ne možemo mi da ostavimo po strani ni takve namjere nekoga. Zašto baš on? I još gledajte, iste su metode. Ako imate svoje mišljenje, ako se suprotstavljate, zato morate da budete kažnjeni. I on sada stvara klimu, stvara po njima formalno pravne pretpostavke da bi mogli da proganjaju one koji ne poštuju njihovo mišljenje ili njihove odluke. Šta to znači? Zato i govorim. Šta znači demokratski principi na kojima počiva Evropa danas ovdje, koliko su oni primjenjivi i koliko su oni poštuju od strane upravo nekih evropskih ljudi. Ja mislim da ovaj čovjek uvodi, i oni koji stoje iza njega, žele da uvedu ovu zemlju u dublju političku krizu. Republika Srpska se krajnje principijelno ponaša, njeno rukovodstvo, prije svega predsjednik Dodik, radi po ustavu ove zemlje svoj posao i on to mora da radi. Mi smo njega zato izabrali. On je na bazi te politike izabran ne jednom, nego nekoliko puta u Republici Srpskoj. I odlučno, jedino što radi, svo vrijeme upozorava na kršenje tog Dejtonskog sporazuma i traži da se Dejtonski sporazum poštuje. Kada dođete u krizu po određenom pitanju, kada vam ne ide nekakav posao, šta radite? Ili kada uđete u slijepu ulicu, šta radite? Vraćate se nazad. Mi se moramo ovdje vratiti nazad da vidimo tu početnu poziciju na kojoj, odakle počinje da se generiše problem odnosa u Bosni i Hercegovini, i da na toj tački definišemo rješenje. Ne može to raditi Kristijan Šmit, ne može to raditi ni jedan drugi međunarodni zvaničnik ovdje, posebno ne neki ambasadori, i američki ili bilo koji, britanski ili neki drugi. Oni mogu da budu dio tog procesa na način da i oni iznesu svoja mišljenja, ali da svoje mišljenje nameću kao obrazac, to je nedopustivo. To treba da radimo mi ovdje u našoj zemlji, treba da se okupimo za sto i Bošnjaci, i Hrvati, i Srbi, da na nivou političkih predstavnika koji su izabrani od građana, od naroda,
definišemo te početne korake koji su nas odveli u krivom smjeru, odnosno definišemo tačku sa koje ćemo krenuti u jedan, da kažem, kvalitetni, bolji smjer koji neće proizvoditi konflikte. Smjer jedini koji je moguć ovde nije ono što nameće bošnjačka politička elita dugo godina, da je jedini način i opravda, i da je jedini način, smislen način to da kažemo, postoji samo suverena Bosna i Hercegovina. Ona jeste po međunarodnom pravu to, ali ona ima svoju unutrašnju strukturu koju treba i tekako poštovati i koju, u kojoj je definisano šta ko treba da radi, na koji način i kako su uređeni odnosi i između tih dijelova od kojih je nastala Bosna i Hercegovina i kako su uređeni odnosi između naroda. Prvo tome, ovde se stvari mogu vrlo, da kažem, neću reći tako jednostavno, ali se mogu bitno poboljšati ako se želi. Isto tako, mogu se bitno pogoršati ako se želi. Mislim da Kristijan Šmit i oni koji ga danas podržavaju žele da pogoršaju stanje u ovoj zemlji, ali mi koji ovde živimo ne smijemo to da dopustimo. Mi želimo da živimo mirno i mi smo dokazali, bez obzira na konflikt koji je bio između tri naroda ovde, da možemo živjeti mirno i skladno. Danas ljudi u ekonomskom smislu i te kako dobro sarađuju. U političkom smislu sjede zajedno u institucijama, pa i tamo rade zajedničke poslove. U krajnjem slučaju u toj administraciji Bosne i Hercegovine, njenih institucija zajedničkih, sjede predstavnici sva tri naroda svakog dana ovog časa. Dok mi razgovaramo u nekim kancelarijama zajedničkih institucija, sjede predstavnici Srba, Hrvata i Bošnjaka i rade svoj posao. Dakle, neko svjesno želi sve to da naruši, da pogorša, da pokvari i da nas održava u stanju krize da bi mogao da demonstrira neke političko-diplomatske metode djelovanja na ovom prostoru, da bi na taj način opravdali sebe i svoje postojanje i da na neki način možda dokazuju da ili on tačno biraju način, nije na neki, no, tačno biraju način kojim žele da dokažu da mogu negdje da ostvari dominaciju u odnosu na prostor na kome ne mogu, jer smo to je Ukrajina, rusko-ukrajinski sukob, tamo ne mogu politički da ostvari dominaciju, nego moraju da prate ishod tog toka, tog rata, pa da onda posle toga vide koji će biti rešenje da se odrede. I gospodin Dodik je već u nekoliko navrata rekao, odnosno najavio političku borbu, odnosno borbu s svim političkim sredstvima, nije isključena mogućnost organizovanja referenduma. Gospodin Dodik, rekao sam se, samo ponaša kao odgovoran predstavnik srpskog naroda. Sjetite se da je prije 10, 12, 15 godina tada neki visoki predstavnik u liku još davna ovdje ognjenim mačem sjekao političke glave. Šta je dobio? Ništa. Zašto je to radio? Radio je zato što mu se nije dopadala retorika tog vremena ljudi koji su tada vršili vlast u ime naroda u Republici Srpskoj. I on je mislio da će sklanjanjem takvih ljudi, pa i te stranke u velikoj mjeri, da će doprinijeti promjeni retorike, da će se promijeniti sva politika. Mi smo to željeli kad smo dolazili posle SDS-a na vlast u rad, međutim nije bilo spremnosti sa druge strane za to. I naprosto kroz proces koji traje od tada do danas se konstantno uvodilo u periodu u kome se nije moglo drugačije ponašati nego ovako kao što se danas ponaša gospodin Dodik. Pored brojnih poruka, upozorenja, apela, niko se na to ne osvrće i gospodin Dodik naprosto nudi rješenja koja su društveno primjenjiva, koja mogu da na kraju proizvodu i formalne i odluke, ali i formalna rješenja koja će posle toga biti primjenjiva. Dakle, ne isključujem ni mogućnost da se ovde desi referendum i da na referendumu građani Republike Srpske odrede svoj status. Ako neko sumnja da li Republika Srpska ima kapacitete da može da funkcioniše u takvom stanju, oni su zabludi ako misle da ne mogu. Republika Srpska je izgradila institucionalne kapacitete da može sutra da bude samostalna suverena država, ali to nama nije bio cilj. I ja mislim da ni gospodin Dodik, evo, uzmite i njegove izjave koje posljednjih dana, posebno posljednjih dana, nakon što je vidio ove drastične aktivnosti koje pokazuju nelegalni ljudi u Bosni i Hercegovini, rekao, ajmo, idemo u dijalog. Čovjek nije rekao, ajmo u sukobe. Mi nemamo više rješenja, moramo ponovo obnavljati neke sukobe političke, a posle toga ko zna kakve druge. Nego poziva na dijalog. I jedino što ovdje ima smisla jeste dijalog u kome treba da učestvuju predstavnici i Bošnjaka, koji su izabrani, ima i Srba. Ali na dijalog koji će se zasnivati na principima koji su mogući da se ovdje primijene i provedu i na bazi njih organizuje život. Ako vi mislite da odstupanje od Dejtona treba da bude princip, ako mislite da će podrška međunarodne zajednice biti novi važan princip u toj borbi da se odstupi od Dejtonskih principa, ako mislite da će ona primijeniti nasilje prema onima koji taj princip koji se sada nameće ne prihvata,
onda su u velikoj zabludi. Ne možete vi kažnjavati jedan narod, ne možete vi kažnjavati nekoga koji je svojom političkom voljom rekao kako želi i kako je moguće da živi u ovoj zemlji bez da ugrožava slobodu i pravo drugo. U krajem slučaju uvijek se treba vratiti na primjer kako se raspala Jugoslavija. Bilo je mnogo upozorenja da to ne činimo. Međutim, nije bilo volje da se to poštuje. Čak i silom koji tada učinila JNA izlaskom na jugoslovenske granice, posebno u dijelu tamo Slovenije, ni tada nije spriječila, tako je počeo oružani sukob. Ništa se nije moglo promijeniti jer je Slovenija odlučila da želi da izađe iz te Jugoslavije. Prije toga je nudila nekakva rješenja koja drugi nisu prihvatili. Zato i ovdje ne treba ići u tom smjeru, a ja sam rekao, to je smjer trenutno u koji smo mi na kome se nalazimo, koji očito ne daje rezultate i sada kada shvatite da ima problem, a to ne treba da se odnosi na Srbiju, da mi kažemo mi smo shvatili da imamo problem, mi smo pogrešili, mi se vraćamo. Ne, vraćamo se svi. Samo je tako moguće korigovati odnose, politiku i krenuti jednim drugim putem koji će nastaviti jedan normalan, stabilan, miran život u ovoj zemlji i da nastavimo politiku razvoja u koja već daje vidljive rezultate. Svakog dana ova zemlja je razvijenija, bogatija, kvalitetnije su u njoj živi. Naravno, i oni koji to još nisu dostigli, ali je politička i stalna borba prisutna da se poboljša kvalitet života i unaprijedi odnosi u zemlji, u saradnji sa drugim zemljama i tu imamo rezultate. Zašto sada taj Kristijan Šmit i njegova grupa koja ga podržava želi sve to da ugrozi? To je veliko pitanje. Da li su svjesne namjere? Očito jesu, samo je krajnje, samo je još uvijek neizvjesno šta oni u stvari žele. Da li oni ovdje žele sukob između naroda? Mislim da to ne smije da se desi i da to neće. Da se to neće desiti. Naravno, nadajmo se, to zaista nikome nije u interesu. Gospodine Bjelica, vi ste već govorili o potezima koje su preuzele zvanične institucije Republike Srpske. Rekla sam da je reagovala i akademska zajednica, a evo, pominje se i referendum, upravo je i gospodin Đokić govorio o tome. Je li referendum, odnosno organizovanje referenduma, jedno od rješenja? Pa sigurno je da je referendum jedno demokratsko pitanje i jedan narod treba demokratski da odgovori na određena pitanja i referendumom koja se ne mogu donositi po narodnim skupštinama ili ne znam ti nije nekim tijelima, organima, skupovima, deklaracije, donositi rezolucije i tako dalje. Sigurno da je referendum krajnije ono što treba da se uradi. I ja još jedan put pozivam i naše komšije, naše one koji žive u Bosni i Hercegovini, da sjedu u zastavu, da se dogovara. Evo, neki dan je bio u Konjicu jedan sastanak te vladajuće garniture na nivou Bosne i Hercegovine, gdje je donešen zaključak da se radi na odgovorima, to jest da se radi na pitanju 14 nekih tački koje treba da odgovorimo. I kad sam osjetio, ja sam imao sigurno osjećaj da se to približilo, da se radi na tome i kada su se svi usaglasili da daju odgovor tu koji je i predviđao i pitanje Ustavnog suda, evo vidite da je odmah neko preduhitrio i donosi druge odluke gdje ne da, da se napravi dogovor, nekome nije i dijelu međunarodne zajednice i potpuno se podržavam gospodina Đokića i posebno za ovoga čovjeka koji je došao iz Bavarske i tu da vjerovatno da nije u interesu da se neke stvari rade i dogovaraju i rješavaju unutar Bosne i Hercegovine, jer mi sada vidimo da je Bosna i Hercegovina nikada nije još postala nezavisna ni samostalna, niti će biti dok narodi u njoj žive ne budu o njoj sami odlučivali. Mi moramo sjesti, naši predstavnici sjesti, nastaviti ove razgovore kada je pitanju evropski put. Ako nema dogovora, sigurno je i ako se bude ignorisao stav i mišljenje i želja naroda, srpskog naroda u Republici Srpskoj, sigurno da građani Republike Srpske moraju dati odgovor i sigurno je to referendum. Ja se sjećam, bio sam predsjednik Skupštine grada Srpskog Sarajeva i bio sam u tom timu, vodio sam čak pregovore, razgovore, ne pregovore, kada je donesena arbitražna odluka za Dobrinju
i međunarodni predstavnik je tada donio odluku, arbitar, implementacija je bila 12 sati, da se malte ne iseli, ne znam nija kako, negde oko 1000 porodica. I mi smo sjeli tada, rukovodstvo grada, tada se zvalo Srpsko Sarajevo, sjeli sa predstavnicima vlasti kantona, ja ću nabrojati te ljude i predsjednika, premijera vlade, kantona, gospodina Husa Hadžidedića, koji je bio premijer kantona, ministar je bio za izbjeglice gospodin Đubo, koji je sad direktor u OSI, bio je Nermin Pećanac, gospodin Zahid Pita je za saobraćaj, gospodin Pamuk za gradonačelnik, i mi smo sjeli i dogovarali, razgovarali. Neko je tada htio da otvori gazu u Sarajevu i ta odluka je implementirana do kraja tek nakon godinu dvije, dok se posljednji stanovnik nije snašao za svoje stambeno pitanje. Znači, dogovorom smo razriješili i tako dalje. Ne bojim se da sada nema namjere u Sarajevu da se dogovaramo i da riješimo i ovih 14 pitanja, posebno kad je u pitanju Ustavni sud Bosne i Hercegovine i odluke ove. Ja sam malo prije rekao da Schmidt je donio odluku o izmjenama krivičnog zakona Bosne i Hercegovine. Tako da će sve radnje koje se po mišljenju njegovom, to jeste kolonijalnog, možemo ga nazvati slobodno, upravnika i tih kolonijalnih sudija po njihovim narušavaju ustavni poredak, tretirati kao krivično djelo. On je predvidio, koliko sam primijetio, za ta krivična djela i do 5 godina zatvora. Znači, oni će te kolonijalne sudije, kolonijalni predstavnik, sigurno odlučivati o tome, jedno što sam rekao malo, još samo je trebalo u tom krivičnom zakoniku, u tom krivičnom zakonu koji je on donio, da stoji da kolonijalni predstavnik ne može da pogriješi, kao što je ona papska, da se ne može napraviti grešku. Tako da smo mi u kolonijalnom stanju jednako onome koje je bilo 1910. godine. Pa šta bi bilo da neko dođe da građanima Škotske, Velsa, Katalonije, Bavarske ili tako dalje sa Balkana i da nameće neke pojedinac, neke odluke većini ovo. Da li bi to prošlo? Ba ne bi to prošlo nikada. I ja bih zamolio isto, evo još jedan put i naše u Bosni i Hercegovini i Bošnjake i Hrvate. Oni cijelo vrijeme podržavaju, insistiraju na priznavanju Kosova da se odcijepljuje. A znači, Republici Srpskoj se ne dozvoljava da koristi ono pravo koje je sleduje, jer Srbi više ne mogu izdržati pritiske, poniženja i otimanje onoga što nije dogovorno. Bosna i Hercegovina je dogovorena u Dejtonu, ovjerena je u Parizu. Mi se strogo pridržavamo slova Dejtonskog sporazuma i nemojte nam nametati ono i otimati neke stvari, nadležnosti i one koje nisu predviđene Dejtonom i koje nisu uopšte predviđene ni ustavom, a ni dogovorima. Tako da smo, ovo što je rekao ministar Đokić, da su donošene razne odluke od visokih predstavnika, sječa, donošene nametane zakone. Pa ja sam prvi koji je iz Srpske demokratske stranke smijenjen 7. marta 2003. godine. Bio sam predsjednik grada Srpskog Sarajeva. Od mene se i tada tražile neke stvari što ne mogu ja, koje su pitanje za referendum. Da li je iz imena grada Srpskog Sarajeva tada bilo na dnevnom redu? Da li je poziv našim predsjednicima iz perioda do 96. godine da se predaju i tako dalje. To nije bila ni moja nadležnost, ni ovo, ali su oni to ocijenili kao nepoštovanje Dejtonskog mirovnog sporazuma, neprovođenje Dejtona i kršenje ustava, i što veze nema ni suči, donosili su takve odluke i onda te stavi pod listama i ne možeš da djeluješ tako sada, a sada su udar
udarili na najveće zvančnike i sigurno kažemo nema sankcija prema Republici Srpskoj i ovo, pa i samo juče odlaganje i izmirenja obaveza prema Republici Srpskoj još za godinu dana i tako dalje. Mnoge stvari sad kad bi, ali nemamo ni ovo, ni emisija, ovi, neka emisija u kojoj bi se moglo to analizirati i predočiti javnosti i tako dalje, šta se sve dešava i sprema. Znači, pa vidite, uglavnom Republika Srpska sigurno u potpunosti poštuje Dejtonski mirovni sporazum i slovo Ustava koji je dogovoren u Dejtonu i koji je posle toga i usvojen na parlamentarnoj skupštini, potvrđen, ali nisu nijedna od ovih izmjena, nigdje nema u Ustavu ovih izmjena i žele da se nametne i da mi kao Srbi izvršimo sami, da sebi presudimo jednu, da donesemo jednu veoma lošu presudu koja će biti nepodnošljiva za, i za nas i za buduće generacije koje dolaze. Znači, u potpunosti podržavam odluke Narodne skupštine i sve odluke koje u narodnom periodu donese Narodna skupština i pozdravljam poslanike koji su podržali ove zakone koji su donešeni na posljednjem zasjedanju Narodne skupštine. Gospodine Bjelica, hvala vam što ste govorili za jutro program. Ovo je tema sigurno o kojoj će se govoriti i u budućem periodu. Idemo do Beograda. Gospodine Petroviću, na početku ste rekli da su sada institucijama Republike Srpske, zvaničnicima Republike Srpske neophodno da budući potezi budu mudri i pametni. Evo, koji su to mudri i pametni potezi institucija i pojedinaca? I na kraju krajeva, imate li povjerenje u snagu institucija i lidere u Republici Srpskoj? Ja imam povjerenje i u instituciju lidera Republike Srpske, jer je reč, kada govorimo o liderima, o ljudima koji već nekoliko godina, neki nekoliko decenija, neumorno predano rade na tome da Republici Srpskoj pre svega obezbede opstanak, jer Republika Srpska postoji svih ovih godina u jako teškim uslovima, gde je nažalost nakon završetka građanskog rata kao oružanog vojnog sukoba, taj sukob preveden u rat političkim, odnosno drugim sredstvima. Naravno da ja pre svega smatram da je potez koji je povukla Narodna skupština Republike Srpske, a koja je usvojila zakon o kome se ovih dana toliko priča, jedan od primjera kako srpski narod kroz svoje institucije demokratskim mirnim putem može da se brani. Treba iskoristiti sva naša predstavništva u Evropi i svijetu kako bismo međunarodnoj javnosti koja je sada daleko od one međunarodne javnosti iz 90. godina koja je bila potpuno zaslepljena antisrpskom propagandom, ukazati na to da se Republika Srpska samo bori za ono što joj pripada u skladu sa slovom Ustava Bosne i Hercegovine i naravno Dejtonskog mirovnog sporazuma kao jedne, da kažemo, krovne pravne konstrukcije za funkcionisanje Bosne i Hercegovine. Mislim da je jako važno insistirati na tom međunarodnom faktoru. Mi vidimo da širom Evrope niču različiti politički pokreti, političke partije koje za samo nekoliko godina svog postojanja su uspele da dođu blizu vlasti. Te partije imaju i takako političkog senzibiliteta za srpske interese, pre svega na prostoru Bosne i Hercegovine, a isto tako ne treba zaboraviti i važnu podršku Rusije i Kine. Mislim da se jako olako zaboravlja činjenica da je Kina prvi put u svojoj modernoj istoriji povukla jedan konkretan politički potez upravo na teritoriji Bosne i Hercegovine kada je odbila da prihvati legalnost i legitimnost takozvanog visokog predstavnika Kristijana Šmita. To je podatak od izuzetne važnosti i Kina će kao dokazani tradicionalni partner i prijatelj srpskog naroda
i takako u buduće raditi na jačanju svoje političke pozicije, svog političkog pedigreja, da tako kažemo, na prostoru Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, Srbije, dakle ovog dela Evrope. I u tom smislu zbog toga i postoji tolika nervoza u krugovima zvanog političkog Sarajeva. Njima je jasno da kao prvo oni ne mogu fizički ugroziti Republiku Srpsku jer ne predstavljaju nikakvu ni vojnu, ni bezbednostnu, ni bilo kakvu drugu silu, a sa druge strane sve im je više jasno da su im diplomatski kanali u potpunosti zatvoreni. I naravno oni vrlo često vole da govore o tome da, govorim za političko Sarajevo, za njihove predstavnike, da je Republika Srpska ta koja je navodno ugrozila Dejtonski sporazum i da se sada vraćamo na, po njima, ustav takozvani Republike Bosne i Hercegovine iz 1992. godine. Međutim, ako se vraćamo na te pozicije, treba istaći da je naravno Republika Srpska imala tad svoj ustav i da ta takozvana Republika Bosne i Hercegovina nije kontrolisala ni 20% teritorije. Kao što Bošnjaci danas, dakle, žive većinski na prostoru omeđenom trouglom Tuzla-Sarajevo, Zenica, oni ne predstavljaju nikakvu većinu na celoj teritoriji Bosne i Hercegovine, ali srpski narod u celini insistira na mirnim, na kompromisnim rešenjima i nema nikakve sumnje da je izlaz iz svega ovoga vraćanje ka punoj primjeni svega onoga što je propisano izvornim Dejtonom, vraćanje svih otetih nadležnosti Republici Srpskoj. I dodao bih samo još jednu stvar za kraj. Ta diplomatska borba je izuzetno važna i činjenica jeste da tu borbu naravno treba posmatrati u smislu celovite borbe srpskog naroda za poziciju Republike Srpske. Ako pogledamo ovde u Beogradu, vidimo da je danas Beograd više nego ikada i ekonomski, politički i na svaki drugi način tu da pomogne Republici Srpskoj. I dovoljno reći koliko je samo državnika svetskog evropskog formata posetilo Beograd, gde se vrlo verovatno razgovaralo i o pitanju Republike Srpske svih ovih godina, a kog ranga diplomate dolaze da posećuju takozvano političko Sarajevo. Dakle, tu se vidi naša apsolutna prednost i dominacija. Gospodine Petroviću, hvala vam mnogo što ste se uključili u naš jutarnji program i dali vaše viđenje cijele situacije, pa i u regionu. Hvala vam još jednom mnogo. Hvala vam na pozivu. Evo, gospodine Đokiću, kada je gospodin Petrović pomenuo upravo diplomatske kanale, angažman i predstavništava u svijetu, predstavništava Republike Srpske, sad, može li i ova trenutna situacija da utiče eventualno i na ulaganja u energetski sektor, na dolazak međunarodnih kompanija i ulaganje? Pa vidite, može da utiče, ali oni ljudi koji ili kompanije koje imaju kapital i koji su spremni za investiranje tog kapitala u namjeri da ga uvećaju, da ga oplode, oni ne razmišljaju političkim mozgom vrlo često. Dakle, oni gledaju interes, svoj poslovni interes i interes tog kapitala kojim upravljaju. I zato ja mislim da se interes za investiranje u sektor energetike neće ovde zaustaviti, zato što mi već sada imamo vrlo stabilna partnerstva sa kompanijama koje su izrazile interes ili one sa kojima smo mi već stupili u odnose i radimo, realizujemo neke od tih energetskih projekata. Trenutno se realizuje više od milijardu maraka, trenutno se gradi toliko, u fazi je da se priprema početak izgradnje takvih objekata. Dakle, mi smo kroz samo koncesione aktivnosti pripremili vrijednost projekata preko 4 milijarde maraka, blizu 5 milijarde. Prema tome, neće se to zaustaviti bez obzira šta će politika oko nas i ovde da govori, to je jako dobro. I to treba da bude nešto što treba da opusti naše građane, naše ljude. I nije to samo oblast energetike, imate i druge privredne oblasti u kojima je vrlo intenzivna saradnja između Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u cjelini sa spoljnim svijetom. I ta se saradnja neće prekinuti. Može, samo pod jednim uslovom, da se i to prekine. Ukoliko
ovakvi kao što su Schmidt i drugi odluče da ugrožavaju život ljudi ovde. I da čovjek koji danas živi od svoga rada, od svoga znanja, od svog obrazovanja, koji je stekao, oduzmu tu mogućnost da živi od toga. To se jedino može desiti, da oni sada nalažu svojim kompanijama da uvode sankcije prema našim kompanijama, odnosno da njihove države uvode sankcije prema nama. Mi vidimo kod njih jedan otpor, mi sada to vidimo, vidimo kroz sektor finansiranja međunarodnih projekata koji su već ranije ugovoreni, ne znam, EBRD ovde usporava, veoma usporava svoju aktivnost, i isto tako njega ne vidimo. Svjetska banka također kroz svoje neke projekte koje je ranije planirala vidimo malo usporavanje prema ovom prostoru, ali ako oni ne žele ima drugih partnera koji hoće sa nama saradnju. Jesu li to Kina, Indija? I Kina, ne samo Indija, i Kina, najviše se Kina trudi, ali ima i drugih, iz drugih država, iz drugih područja, i sa afričkog, azijskog kontinenta dolaze ljudi koji žele da investiraju ovde kapital i mi ćemo njima to omogućiti. Ako Evropa želi da kažnjava sebe, neka kažnjava. Vidite, danas na globalnom nivou najmanje stope rasta ima Evropa. Oni nisu, pored ovih sankcija, zaustavili rast Rusije, ona je rasla oko 6%. Nisu zaustavili rast Kine, nisu zaustavili rast drugih, da kažem, danas već ekonomskih sila po svijetu, na raznim kontinentima. Samo je Evropa usporila svoj rast i razvoj, zbog sebe, u velikoj mjeri, zbog svoje politike. Zato ja nekada i žalim što je Evropa izabrala takav pristup i što evo ovde i prema nama, evropske institucije, one u Briselu pokazuju jedan vrlo konzervativan stav. Dakle, ne dopuštaju da se može govoriti o nečem i drugačijem nego ono što misle oni. Mi naravno nećemo ići sa njim u sukobe, to nama nije interes. Mi ćemo raditi svoj posao. Mi imamo dovoljno potencijala u našim institucijama da iz toga potencijala crpimo ideje i uspostavljamo praksu u kojoj će Republika Srpska normalno i stabilno živjeti i građani u njoj. Ali naravno, ja bih lično volio kada bi evropske kompanije na nekom, da kažem, višem nivou bile prisutne ovde na našim prostorima, pa i evropske finansijske institucije. Ali ako one to ne žele, mi se moramo okretati onima koji to žele da i mi budemo partneri. Naravno da mi uvijek plediramo Evropu kao područje, jer mi tome pripadamo, i kao dio Jugoslave, kao jugoslovenski, da kažem, ljudi ovde, mi tačno znamo šta je, koji je doprinos ovog prostora bio razvoj Evrope. Prema tome, Evropa je sada tu da bira da li želi region Balkana da ima stabilnim, da li želi da ima dobru saradnju sa njim ili će ga prepuštati da ovde se razvija neki drugi uticaj. To je na njima. Ovaj put kojim se sada kreću i način, metode koje koriste su apsolutno, apsolutno štetne i one ne mogu, one nisu dobar put ni za Evropu na ovom prostoru. Dakle, Evropa je u krizi. Ja mislim da je Evropa u ozbiljnoj krizi, jer ona sve što radi zadnjih, kažem, više od deceniju pokušavaju rade na svoju štetu. Evropa u jednoj stvari pokušava da bude, da održe tu neku lidersku, ne u jednoj, nego u više oblast, pokušava da održe lidersku poziciju, ali ne ide na ovakav način. Upravo zbog toga, previše su kruti, previše su strogi prema samima sebi, u smislu definisanja svojih politika, zanemarujući da postoji drugi koji imaju isto tako neke svoje potrebe, malo drugačije od njih. I prava, naravno, oni se na to ne osvrću i zato dolaze u konflikt, zato dolaze do tog otpora. I ja mislim da se danas globalno svijet sve manje vrti u Evropi. Evropa je nekada bila, možda još uvijek, ali gubi tu ulogu, bila je stjecište trgovinske razmjene istoka i zapada. Ona to sve više i više gubi zbog svoje politike, svojih odluka. Iako se ujedinila, stvorila blok evropskih država, ona to još uvijek nije postigla. I treba se dobro zapitati zašto je to i koje mentoriše takvo ponašanje. Da li ta supersila koja stoji iza njihovih leđa ima dobre namere prema toj Evropi? To oni treba da odluče. Mi ovde kao mali narod svjesni toga ćemo sigurno naći put i način da živimo, da živimo mirno, stabilno, normalno i ne treba naši građani da se plaše ni Schmidta, niti svih njegovih, da kažem, folova, moram tako da kažem, koje on preduzima, koji se zove, tako vi ste rekli, prijetnja, ali ja mislim da su to više neke vrste političkih trikova kojima želi da uskrate ljudima pravo na slobodu, da oduzme slobodu, da oduzme pravo institucija da budu institucije, da uskrati prava
izabranih predstavnika naroda, kao što je danas izabran Dodik, oni žele, oni misle kad bi sklonili Dodika sve bi se promijenilo, pa ne bi se promijenilo. Eto, sklonili su stotinjak ljudi za to svoje, dok su mešetarili, sklonili su s politike i neke SDS-ove ljude i šta se promijenilo? Nisu. Gospodine Đokiću, hvala vam što ste bili gost jutarnjeg programa, nažalost nemamo više vremena za razgovor, otvorilo se da mnogo, mnogo tema, dakle, mnogo je razloga da nam opet dođete u studiju. Hvala lijepo.